doneta odluka o završnom budžetu grada za prošlu godinu. Od 1. avgusta poskupljuju usluge vodosnabdevanja i kanalizacije. U toku zamena stolarije u tehničkoj školi. Bazeni od petka 1. jula rade od 10 do 19 časova. Letnji bioskop od sutra i na Starom jezeru. Sutra sunčano do 38 stepeni. Poštovani gledaoci, dobroveče. Ovo je dnevnik televizije Kikinda. Ja sam Aleksandra Đuran. Na današnjoj sednici Skupštine grada doneta je odluka o konsolidovanom završnom budžetu grada za prošlu godinu, koji je realizovan u iznosu od 2,9 milijarde dinara. Data je i saglasnost na poskupljenje vode i kanalizacionih usluga od 1. avgusta. Odbornici Skupštine grada jednoglasno su usvojili odluku o konsolidovanom završnom računu budžeta za 2021. godinu. Kakvi su bili prilivi i rashodi i na koji način je trošen novac, obrazložila je zamjenica gradonačelnika Dijana Jakšić-Kiurski, koja je istakla da se prošle godine u gradsku kasu slilo 2,9 milijardi dinara, što je i najveća realizacija budžeta našeg grada u proteklih 10 godina. Realizovan je i veliki broj projekata prekogranične saradnje iz fondova Evropske unije, među kojima je i unapređenje povezanosti Banata 2, koji je obuhvatio solarnu rasvetu na biciklističkoj stazi od Kikinde do Nakova, projekat restauracije i konzervacije Suvače Eco Lakes. Iz pokrajinskog budžeta u gradski se slilo više od 300, a iz republičkog 140 miliona dinara. U prošloj godini preko 477 miliona dinara iz budžeta je utrošeno za realizaciju određenih investicija u okviru različitih programa. Za izgradnju gradske pijace blizu 160 miliona dinara je prošle godine isplaćeno. Za izradu projektno-tehničke i urbanističke dokumentacije stvaramo uslove za izgradnju, stvaramo uslove za realizaciju investicije i stvaramo uslove za priticanje sredstava iz drugih izvora. Utrošeno je preko 34 miliona dinara. Projekat za gradski stadion, projekat dogradnje i rekonstrukcije opšte bolnice, projekti zaštite od požara su samo neki od tih projekata. Preko 30 miliona je utrošeno za postavku solarne rasvete i video nadzora duž biciklističke staze i kao što smo rekli, ta su nam sredstva vraćena u iznosu od 26 miliona refundirana u istoj godini. Za rekonstrukciju objekta opšte bolnice utrošeno preko 17 miliona dinara za PDV. Radovi na kanalizacionoj mreži privedeni su kraju, u prvom kvartalu ove godine možemo reći da su skroz završeni, realizovani, u prošle godine je realizovano preko 16 miliona dinara. Ovde smo išli paralelno, udruženo finansiranje autonomne pokrajine Vojvodine, budžeta grada Kikinde 50-50%. Uglavnom, što se tiče izgradnje fekalne kanalizacije u naselju Šumice, projekat je završen i radovi su urađeni. Parterno uređenje Starog jezera, plaćeno preko 14 miliona dinara, u prvom kvartalu ove godine završeni radovi. Za održavanje i opremanje objekata preškolske ustanove utrošeno je preko 15 miliona dinara. Što se tiče podizanja vetrozaštitnih pojaseva, blizu 11 miliona dinara utrošeno iz budžeta. Za sanaciju potkrovlja u Centru za stručno usavršavanje, već smo rekli i pomenuli da su dobijena sredstva od Ministarstva prosvete. U sela je uloženo 96 miliona dinara, a u investicije u selima opredeljeno je 27 miliona dinara. Za mesnu zajednicu Banatsko Veliko selo utrošeno negde oko 1,5 miliona dinara. Započeta je izgradnja objekta na stadionu OFK Kikinde, izrađene su betonski trotoari na groblju i započeti su radovi na izradi betonskih trotoara na uglu Desanke Maksimović i Zdravka Čelara. Što se tiče mesne zajednice Mokrin, oni nisu utrošili, odnosno za Mokri nije utrošen ni 1 milion CO, negde oko 770 hiljada dinara. Radovi su se odnosili na tekuće popravke i održavanje objekta Doma kulture i za nabavku betonskih cevi radi zamene oštećenih na pešačkim prelazima. U okviru Banatske Topole, oko pola miliona, mi smo ove godine realizovali jednu investiciju, otkupili smo jedan objekat u Banatskoj Topoli, grad Kikinda je finansirao iznos od 6 miliona dinara, što će dugoročno značiti Banatskoj Topoli, znači radi se, da kažemo, o jednoj održivoj značajnoj investiciji. Za Bašajd, mi smo naravno imali priliku
na prethodnoj skupštini, ne bi se zato mnogo zadržavalo kod tome, da u vezi izveštaja mesnih zajednica imali smo priliku da čujemo detaljno pregled svih najznačajnijih investicija koje su bili po mesnim zajednicama, pomenući znači za mesnu zajednicu Bašajd utrošeno preko 7 miliona dinara. U pitanju su radovi na održavanju penzionerskog doma, renoviranje dela zgrade mesne zajednice, popravka fasade na stadionu OFK Vojvodina, izrada projektno-tehničke dokumentacije za kapelu, to se ove godine privodi kraju, odnosno investicije su uveliko u toku, i za čišćenje deponija utrošeno skoro milion dinara, znači utrošeno je sredstava, ali se i radilo. Što se tiče mesne zajednice Iđoš, najznačajnija investicija u okviru mesne zajednice Iđoš je rekonstrukcija zgrade lova. Imaćemo je tu na jednom slajdu i slikovito. Utrošena su sredstva za realizaciju radova na rekonstrukciji stadiona, za sanaciju parkinga i za sanaciju i popravku kanalske mreže. Za mesnu zajednicu Nakovo takođe nepuni milion, sredstva su utrošena za izgradnju priključka za igralište i opremanje dečijeg igrališta. Što se tiče mesne zajednice Novi Kozarci, utrošeno preko 3,4 miliona, u pitanju su radovi na fudbalskom stadionu i radovi na podtribinskom prostoru i projekat izgradnje kuglane je završen što se tiče mesne zajednice Novi Kozarci. U Ruskom selu utrošeno preko 4 miliona dinara za sanaciju i rekonstrukciju omladinske sale i za čišćenje deponija i postavljanje instalacija u omladinskoj sali. Mesna zajednica Sajan iz budžeta prošle godine dobila 1,5 miliona za adaptaciju dela kotlarnice Doma kulture. Gradonačelnik Nikola Lukač sa skupštinske govornice poručio je da se i na delu pokazuje da se zajedno može sve. Lično ja mogu da budem samo ponosan na sve moje saradnike, na sve institucije, da smo stvarno sva sredstva uložili tamo gde smo i planirali po određenim prioritetima, da sam ponosan na svakog saradnika koji je razumeo sve ono što smo zacrtali pre svega 2020. godine i kao što ste videli, svi oni skeptici koji su mislili da možda i nešto ne radimo kako treba, rezultat od ostvarenja budžeta od 96% za prošlu godinu i kao što je rečeno, sigurno u poslednjih 10 godina nije bio veći i realizovan budžet od bezmalo 3 milijarde dinara, stvarno pokazuje da ovaj tim, da svi vi, da svi mi zajednički na odgovoran način poslujemo, odnosimo se prema budžetu, prema novcu građana Kikinde i slušajući njihove zahteve, njihove probleme, njihove sugestije, određujemo prioritete kako na selu, tako i u gradu i logično je da stabilan budžet sa obećanjima koje damo na osnovu stvarnih mogućnosti u realizaciji donosi rezultat da stabilan budžet obećano urađeno od sela, grada, preko kulture, sporta, omladine, dece, socijalne zaštite, svega onoga što sve nas čini gradom i svaka usluga mislim da je poboljšana. Mislim da smo svaki prioritet koji smo zacrtali realizovali. Da li možemo bolje? Da, možemo. Da li imamo još mnogo toga da uradimo? Imamo. Da li određene prioritete u odnosu na prethodni period ćemo promeniti? Da, hoćemo. Ali pre svega da se zahvalim svim mojim saradnicima, svim budžetskim i nebudžetskim korisnicima, da se svima zahvalim što su razumeli jasnu poruku i način razmišljanja kako ćemo u narednom periodu raditi. Data je saglasnost na izmenu cenovnika usluga vodosnabdevanja i kanalizacionih usluga javnog preduzeća Kikinda. Cena vode u Kikindi za domaćinstva, obrazovne, zdravstvene ustanove, javne česme i sportski centar Jezero bit će povećena za 39,4% i iznosit će 76,27 dinara bez PDV-a.
U selima će cena kubika vode biti uvećena za 23% i iznosiće 67,29 dinara bez PDV-a, dok cene usluga vodosnabdevanja za kategoriju ostalih korisnika u mesnim zajednicama ostaju nepromenjene. Cena kanalizacionih usluga za domaćinstva, obrazovne zdravstvene ustanove, javne česme i sportski centar Jezero povećava se za 39,4% i iznosiće 67,36 dinara bez PDV-a, dok cena usluge kanalizacije za kategoriju ostalih korisnika ostaje nepromenjena, obrazložio je VD direktor javnog preduzeća Kikinda Čedo Gvero, koji je rekao da su svi materijali, struja i energenti poskupeli. 1. augusta bi suštinski bili prvi uvećani računi sa naplatama od 1. septembra. Dakle, u tom nekom delu za grad bi, na primjeru, na najplastičnije to bude, trenutni račun za domaćinstvo u gradu za broj članova domaćinstva 2 je 1133 dinara. Po novim cenovnicima bi ta cena bila uvećena za nekih 565 dinara. Dakle, bio bi nekdo oko 1698 dinara, račun za dva člana domaćinstva u gradu. Za četvoročlano domaćinstvo u gradu, sadašnji račun je 2260 dinara, novi račun bi bio 3278 dinara, dakle, za nekih 1000 dinara uvećana cena u gradu za četvoročlano domaćinstvo. Za sela broj članova 2, trenutni račun je nekdo oko 600 dinara, bio bi 858 dinara, što je nekih 256 dinara uvećeno. Za broj domaćinstva u selu 4, 1204 dinara, ili ti nekih 395 u dinarima uvećana cena za dinar. Postavilo se pitanje na odboru zašto nismo uzeli u ovom poskupljenju u obzir pravna lica. Odgovor je da, dakle, po zakonu o komunalnim delatnostima, i tako smo i u saradnji sa inženjerima to definisali, postoji obaveza da se približi cena kubika građanstvu i pravnim licima. Dakle, ukoliko jedan kubik vode košta isto u proizvodnji i za privredu i za stanovništvo, ne bi trebalo praviti velike razlike. Pravna lica su već ponela dobar teret u poslednjoj korekciji cena 2019. godine. Izmenom cenovnika ovog javnog preduzeća uvodi se održavanje pogonske spremnosti sistema za sve kategorije korisnika u mesečnom iznosu od 107,27 dinara bez PDV-a. U ovoj korekciji cena je doneta odluka i za korekciju cena fudbalskih klubova. Dakle, fudbalski klubovi će dobiti cenu kao domaćinstva, do sada nisu imali. Strategija je da se time niko do sada nije tematski bavio i mi smo u obavezi bili da jasno definišemo fudbalske klubove. Fudbalski klubovi su bitna kategorija za grad, u smislu posebno seoskih, gde oni čine okosnicu sela i gde sa gašenjem fudbalskog kluba faktički glasimo i selo. Dakle, naša strategija je da se omogući pristupačnija cena sa jedne strane, a sa druge strane apel da se takve obaveze moraju finansirati. Gvero je istakao i da je u najvećem broju lokalnih samouprava u Srbiji korigovana cena vodosnabdevanja i kanalizacionih usluga. Odbornici su između ostalog na sednici usvojili i izveštaje o radu i poslovanju Centra za socijalni rad, Centra za pružanje usluga socijalne zaštite, Gerontološkog centra i Crvenog krsta. U tehničkoj školi u toku je zamena dotrajale stolarije, a kako radovi napreduju, uverili su se i predstavnici grada. Sredstva za nove aluminijumske prozore obezbeđena su na konkursu Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, a osim bezbednosti, radovi će doprineti i energetskoj efikasnosti. U tehničkoj školi u toku je zamena dotrajale stolarije. Drveni prozori u hodnicima u prizemlju zgrade postavljeni 1972. godine menjaju se aluminijumskom stolarijom. Direktorica škole Milanka Halilović istakla je da je ovo jedna od pet faza zamene stolarije na delu objekta iz Svetosavske ulice. Prve dve faze su bile drugi i prvi sprat na hodnicima ispred učionice. Sredstva su nam tada obezbedila pokrajina za drugi sprat i grad Kikinda za prvi sprat. Evo, sad smo dobili sredstva od pokrajine i uspeli smo da zamenimo i ove prozore u prizemlju.
Četvrta faza koja je umeđu vremena urađena, to je portal Vetrobranska vrata i prozori na kancelarijama, urađeni su 2020. godine, sredstva je obezbedilo Ministarstvo prosvete. Peta faza i završna faza je zamena prozora na zbornici i biblioteci. To je jedan veliki portal za koji smo konkurisali isto kod Ministarstva prosvete, nadamo se da ćemo uskoro obezbediti sredstva i na taj način ćemo zaokružiti priču sa zamenom stolarije na fasadi naše škole. I sanitarna inspekcija imala je primetbu na prozore koji se menjaju jer su bili nebezbedni. Sada smo dobili skoro 2.880.000 od pokrajine za ovih 40 metara prozora. To su ogromni prozori, tu je 9 prozora, dimenzije su 415 x 176 cm. Prethodno kad smo radili drugi i prvi sprat, bilo je to jeftinije, bilo je oko 1.800.000 po spratu. Za portal i u prizemlju što smo radili prošle godine, to je bilo oko 2.000.000. U to kako se posao odvija, uverili su se i predstavnici grada, gradonačelnik Nikola Lukač i članica gradskog veća Valentina Mickovski. Mi želimo i trudimo se da budemo partneri našim školama i da ih animiramo i postičemo da konkurišu i na druge na konkurse kako preko pokrajine, tako i preko ministarstva, kako bismo zajedničkim snagama pospešili uslove rada u školama, zatim poboljšali bezbednost. Podsjetimo da je u januaru lokalna samouprava obezbedila sredstva za adaptaciju fiskulturne sale u tehničkoj školi. Preko e-uprave obezbeđena je nova računarska mreža u čitavoj školi, kao i novih 40 računara i kombinacija pametne table i smart televizora. Leto će u ovoj školi biti iskorišćeno za tekuće održavanje, krečenje, ali i intervencije na vodovodu. Zbog učestalog broja prijava i zabrinutosti građana u vezi rada javnih česmi u gradu i na selima, iz gradske uprave obaveštavaju građane da je razlog privremenog zatvaranja pojedinih javnih česmi godišnji remont sistema za prečišćavanje. Javne česme su obuhvaćene održavanjem od strane firme Envirotec Kikinda. Kvalitet vode na javnim česmama kontroliše se redovno u Zavodu za javno zdravlje, a rezultati se mogu pratiti putem stranica www.kikinda.org.rs i www.zavodki.org.rs. Na otvorenim bazenima Sportskog centra Jezero u Kikindi i Banatskom Velikom selu kupališna sezona je u punom jeku. Spas od letnjih vrućina i ovog puta potražio je veliki broj kupača. Tropske dane veliki broj sugrađana u Kikindi i Banatskom Velikom selu provodi na otvorenim bazenima Sportskog centra Jezero, u šta se danas uverila i naša televizijska ekipa. Većina njih odlučila je baš do kraja leta provodi svoje vreme rashlađujući se upravo na ovom mestu. Jako je lepo i pa ovaj veliki bazen. Da li primaš u srednjem? Da, i često budem u srednjem. I tamo skačemo, ronimo. Nema šta ne radimo. Iz Kaća. Ja treniram bazen i ime mi je Đorđe, a prezime mi je Janković. A šta ti se najviše ovde sviđa? Pa, da plivam. Šta ti se najviše sviđa? Bazen i tako. Da plivam i... Najviše mi se sviđa jer volim da plivam i zato što su bazeni jako divni. Dopada mi se ono zelenilo tamo s one strane. Tu bi trebalo možda nekako drugačije uraditi da mogu ljudi i tamo da budu da mislim ne da se sunčaju, nek da budu na hladovini pa da imaju možda eventualno još jedan bazen tamo. Dobar je bazen. Vreme ovdje. Podružujem se tu sa drugarima, dobro je. Dolazim svaki dan na bazen i sviđa mi se, zaista je lepo. Šta ti se najviše sviđa, s kim dolaziš? Pa dolazim sa drugaricama, sviđa mi se zato što ima puno sunca i to. Super je. Kaži mi, da li možda planiraš negde da ideš na more ove godine ili ćeš vreme provesti uglavnom ovde na bazenu? Pa možda sa roditeljima u Crnu Goru. Ispravnost vode koja je danas iznosila prijatnih 29 stepeni redovno kontrolišu zaposleni u Sportskom centru Jezero, dok analizu obavlja Gradski zavod za javno zdravlje.
Prema poslednjim podacima, voda je hemijski i bakteriološki ispravna, a svakako veliki udeo imaju i licencirani spasioci koji vode računa o kućnom redu. O našim korisnicima brine spasilačka služba, licencirana spasilačka služba. Naši korisnici jesu disciplinovani, znaju pravila ponašanja, naravno da uvek ima pojedinaca kojima treba pojasniti neke stvari. Svakako je važno da se naši korisnici informišu o kućnom redu. Mi prevashodno insistiramo na tome da nema skakanja, da se ne bi povredio neko prilikom doskoka u vodu i tako dalje, i da olimpijski bazen koristi isključivo plivači. Radimo na tome da predupredimo bilo kakve nemile scene, tako da tu smo u usluzi korisnicima. Iz sportskog centra Jezero najavljuju da će od petka 1. jula radno vreme otvorenih bazena biti od 10 do 19 sati. Najveća gužva na bazenima i u gradu i u selu beleži se u danima vikenda. Nema sumnje da će tako biti i narednog. U nedelju 3. jula u 18 sati u dvorištu Narodne biblioteke Jovan Popović biće održano edukativno predavanje zdravim navikama do kvalitetnijeg i dužeg života. Govorit će profesor fizičkog vaspitanja i sporta i personalni kondicioni trener Nemanja Milović. Organizator je Udruženje građana Zdravlje na dlanu. Nakon što je letnji bioskop zvanično otvoren 28. juna u dvorištu Narodne biblioteke Jovan Popović, projekcije filmova na otvorenom od sutra počinju i na Starom jezeru. Svakog petka od 21. sata tokom leta biće prikazivani domaći, dečiji i strani igrani filmovi. Letnji bioskop deo je manifestacije Kikinsko leto koju organizuje turistička organizacija grada. U Kikindi sutra sunčano i veoma toplo, do 38 stepeni. U Srbiji u petak sunčano i tropski toplo. Posle podne i uveče ponegde se očekuje jači razvoj oblačnosti i pojava lokalnih pljuskova sa grmljavinom, a bit će uslova i za grmljavinske oluje sa gradom i olujnim vetrom. Vetar slab do umeren promenljivog smera. Minimalna jutarnja temperatura 17, maksimalna dnevna do 38 stepeni. U Vojvodini u petak sunčano i tropski toplo. U toku večeri usled jačeg razvoja oblačnosti očekuje se pojava pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab do umeren promenljivog smera. Minimalna jutarnja temperatura od 23, maksimalna dnevna do 38 stepeni. Kikindi u petak prepodne sunčano, popodne pretežno sunčano i toplo. Duvaće slab severoistočni vetar. Minimalna temperatura 24, maksimalna dnevna 38 stepeni. Pogledajte kako nas vreme očekuje narednih dana. Poštovani gledaoci, bio je ovo dnevnik. Hvala vam na poverenju i pažnji.